Izjava šefa ministarstva spoljnih poslova Rusije Sergeja Lavrova, u kojoj je upozorio Ukrajinu na nepromišljene odluke povezane sa situacijom u Donbasu, upućena je ne samo ukrajinskim vlastima, već i SAD-u. O tome su nedavno pisali kineski novinari koji su ukazali na to da je Moskva upozorila Vašington na ozbiljne posljedice ukoliko bi američke vlasti odlučile da pruže Kijevu značajnu vojnu podršku, što bi moglo isprovocirati oružane snage Ukrajine da ofanzivu pokrenu na Donbas. Kineski analitičari su pre svega skrenuli pažnju na nedavni intervju sa šefom Ruskog ministarstva spoljnih poslova Sergejem Lavrovom. Odgovarajući na novinarska pitanja, diplomata se obratio Kijevu, rekavši da su ukrajinske vlasti duboko u zabludi, nadajući se da će im Sjedinjene Države pružiti punu podršku tokom vojne operacije u Donbasu. On je ukazao da Vašington neće intervenisati u situaciji na istoku Ukrajine i poslati svoju vojsku u pomoć oružanim snagama Ukrajine. Novinari su nakon analize izjava Lavrova došli do zaključka da je ruski diplomata, pozivajući se na Kijev, poslao nedvosmislen signal Vašingtonu. Zapravo je upozorio Amerikance da se ne mešaju u građanski rat u Ukrajini, napominjući da bi takva odluka dovela do ozbiljnih posljedica po Sjedinjene Države. Mnogi stručnjaci su saglasni da Vašington ne želi da ulazi u oružani sukob sa Rusijom, jer Sjedinjene Države nisu spremne za totalni rat, rezimiraju kineski novinari.